Ove jeseni očekuje se premijera novog, do sada najmoćnijeg automobila marke Ford, Mustang Shelby-a GT500. S više od 700 konjskih snaga, ubrzanjem od 0 do 100 km na sat za 11 sekundi zahvaljujući mjenjaču s dvostrukim kvačilom, te najvećim stupnjem tehnologije trkačih automobila ikada dostupne u Mustangu, ovaj model dostojan je svog nasljeđa. Aerodinamičan dizajn i tehnologija kontrole vozača Ford Performance čine svaki trenutak za volanom još uzbudljivijim. Iskustvu vožnje doprinose gume napravljene posebno za ovaj model te najveće prednje disk kočnice ikada dostupne na američkom sportskom kupeu. Shelby GT500 bit će dostupan s 5,2 litrenim motorom ručno rađenim od aluminijske legure. U unutrašnjosti nalazi se instrument ploča izrađen od karbonskih vlakana s 12-inčnim LCD zaslonom u boji, a dostupan je i vrhunski audio sustav s 12 zvučnika. Sve to kontrolira se putem 8-inčnog zaslona osjetljivog na dotir. Dostupna su i Recaro, trkača sjedala koja s čvrstim bočnim podupiranjem i prolazima za sigurnosne pojaseve nude najvišu razinu performansi. Namjenski izrađen kokpit može se pohvaliti vrhunskim materijalima inspiriranim trkačim automobilima i jedinstvenim završnim obradama kojima opravdava svoj ugled. Carroll Shelby je prvi Shelby GT500 nazvao prvim automobilom na koji je bio stvarno ponosan. Danas se to nasljeđe nastavlja s trećom generacijom, najmoćnijim i najnaprednijim Mustangom ikada.